Centar za podršku ženama već godinama predstavlja oslonac ženama iz Kikinde i okolnih mesta, pružujući im psihosocijalnu, pravnu i emotivnu podršku. Ona financijska stigla je od fondacije Smart Balkans dodelom core grantova, čime se omogućava dalje širenje kapaciteta centra, što znači veći broj pruženih usluga, kao i proširenje postojećih programa prevencije i edukacije. U trenutku kada je potreba za ovakvim uslugama u porastu, podrška dolazi kao pravi odgovor na izazove sa kojima se žene sve više suočavaju. Znajući generalno da je jako mali broj donatora koji daju core grant, znači generalnu podršku za celo funkcionisanje organizacije, tim pre je ova podrška ovog donatora značajnija ne samo za Centar za podršku ženama, nego za sve organizacije u Srbiji koje negde imaju izazov sa održivošću svoga rada i pružanje različitih usluga. Samim tim je ova podrška još dragocenija i nama je drago da je Smart Balkan odabrao Centar za podršku ženama kao jednu od organizacija u Srbiji koje su dobile ovu vrstu podrške. Mi imamo aktivnosti u okviru ovog core granta koje su negde, ako tako mogu da kažem, naglašene kao prioritetne. S jedne strane, kroz ovaj grant je podržano samo pruženje usluga, znači pruženje usluga SOS telefona. Sa druge strane, podržane su neke naše, da kažemo, advokacije aktivnosti, znači aktivnosti zagovaranja za različite izmene što zakonodavnog, što ovaj strateškog okvira kada je oblast rodno zasnovanog nasilja u pitanju u Srbiji. Kroz ovaj grant je finansirano i podržan izrada nezavisnog izveštaja Centra za podršku ženama prema Grevio grupi, prema Grevio komitetu, znači koji direktno nadgleda šta se dešava kada je nasilje u pitanju u Srbiji. I treće, jedna velika komponenta je praktično promocija ne samo Centra za podršku ženama, nego i u svih usluga koje mi pružamo ženama, što je izuzetno važno, znači da se poveća vidljivost i dostupnost usluga za sve žene, ne samo na teritoriji Srbije, nego i šire. Centar za promociju civilnog društva zajedno sa partnerskim organizacijama iz Albanije i Severne Makedonije realizuje projekat po nazivom Smart Balkans, civilno društvo za povezan Zapadni Balkan, koji doprinosi jačanju demokratija i integracija na Zapadnom Balkanu kroz osnaživanje organizacije civilnog društva i mreža za jaču i aktivniju ulogu u stvaranju mirnih i inkluzivnih društava za održivi razvoj u Albaniji, Bosni i Hercegovini, Kosovu, Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Srbiji. Projekat finansira Norveško ministarstvo spoljnih poslova sa grantom vrednim više od 17 miliona evra. Do sega v Srbija imamo dodeljeno vkupno 38 grantovi. U Srbiji smo do sada dodelili 38 grantova, pokrivajući širok spektar različitih oblasti. Pored core grantova pružamo institucionalnu podršku, a korisnike poput Centra za podršku ženama redovno pratimo kroz proces monitoringa. Također postoje i nacionalni grantovi namenjeni lokalnim udruženjima, medijima kao i sektoru kreativne industrije, uz dodatne grantove koji su još uvek dostupni i otvoreni za korišćenje. Fondacija Smart Balkans nastavlja da pruža podršku organizacijama koje se bore protiv nasilja i poziva sve zainteresovane organizacije da se prijave za nove grantove. Rok za prijavu traje do 31. oktobra, a sredstva su namijenjena projektima koji doprinose jačanju podrške ženama i rješavanju problema nasilja.